Sednemo da najavimo da počnemo sa otvorim radom. Dobro večer, želim da vas pozdravim u ime Slobodna Srbija. Drago mi je što ste došli u tolikom broju i želim da vam se zahvalim tome tog mjesta. Velika mi je čast što mogu ovdje da vam predstavim i osobe koje su najzaslužnije za ovu tribinu večeras, a to su dr. Zorica Kritić, lekar, pisac i prevodilac koja boravi i dolazi iz Norveške, prevodilac i koautor dokumentarnog filma Srebrenica i Stari grad. Gospođa Biljana Kulatović, novinar i publicista koja je napisala skoro 20 knjiga o Srebrenici, jedna od retkih intelektualaca danas koja pokriči i neuspešno ustrašivo se bori za istinu o događaju u Srebrenici iz 1992. godine. Gospodin Goran Petronijević, advokat i šef odbrane predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića u Hagu, ekspert za dešavanje u Srebrenici. Gospodin Zoran Jovanović, ratni reporter iz Vlasenice, novinar i koautor sa gospodinom Aleksandrom Zorinom, švajcarske na po Srbiju, istinu kapitalnom književnom delu Srebrenica, knjiga koja se stavila laž. Sada bih vas pozvao da pozdravimo svi zajedno nacionalnu himnu Republike Srbije. Srebrnice i kasnije ćemo moći da im postavljate pitanje. Dobroveče, dragi zemljaci. Ja dolazim iz Norveške,
Zemlje porekla filma koji ste gledali. Moje ime je Zorica Mitić i ja sam po svom obrazovanju lekar. Polovinom svojih gena dolazim iz ovih krajeva. Moj otac je rođen u Vladišnom Hanu, deda je bio jedan od komandanata Južnomoravskog partizanskog odreda. Imam veliku tradiciju u svojoj familiji u ratovanjima. Tako da sam ja kao lekar boravila skoro 2 godine na ratištima i stratištima ovog poslednjeg rata. Odatle je potekla knjiga iz krajine koje više nema, koja je nestala još 1996. godine i bila zabranjena od strane Mire Marković. 2000. godine ja sam otišla u Norvešku i od tada živim tamo. A drugo izdanje svoje knjige, koja je jedan običan, topli, ljudski dnevnik o nesrećama koje ste malo vidjeli ovde. I vama su suze na očima. Moja knjiga je izašla u Norveškoj sa nazivom Između 2 suze. I vi sigurno razumete zašto između 2 suze, jer je pisana između 2 suze. Drugo izdanje dnevnika neću da izdajem sada u Srbiji, zato što svima vama nisu više potrebne suze, nego energija da sve ovo savladamo i da idemo dalje. Jedan deo te energije je i borba za istinu o tome šta se desilo zapravo u ovim poslednjem ratu. Tu istinu krije i vlasti ovde, ali mnogo više kriju je u inostranstvu. Kao neko ko živi u inostranstvu osjetio je i osjeća svaki dan na svojoj koži etnički humanizam, gde inostranstvo plače samo za muslimanima, a ne i za Srbima. Verujte mi da se nigde ne pominju žrtve Srba, samo žrtve muslimana i da smo mi veoma crni. Ja sam se kao deo ovoga naroda sa genima koje vi poznajete bacila u tu borbu za otkrivanje istine, jer svako koji je pasivan takođe ima krivicu što se mi ne borimo za istinu. Vi ste ovde ispred mene, imate ljude koji se u ovoj zemlji bore za istinu. Ja pokušavam i jesam vojnik pešak u toj borbi u inostranstvu. Film koji ste videli je promuslimanski. Moji prijatelji Olaf Film i David Kević, koji je Englez, su krenuli da prave jedan promuslimanski film. Vi ste verovatno iznenađeni, ali i ovako promuslimanski kako on jeste, on je, verujte mi, jedini film koji je prikazao Srbe kao žrtve. I mi smo zato veoma zahvalni. Iako je ovaj film, on je prikazan aprila meseca prošle godine u Norveškoj, posle toga je on bio napadnut od ogromne muslimanske dijaspore. Norveška je primila 30.000 muslimana sa bivših prostora Jugoslavije. Srba je tamo između 3 i 4.000. I to je uglavnom iz mešovitih brakova ili došlih posle Drugog svjetskog rata. Tako da je nas veoma malo i nismo popularni. U Švedskoj je potpuno ista situacija, samo što je tamo dijaspora mnogo veća, kako naša, isto tako i muslimanska. Kada se film pojavio, a ova 2 autora su napravile još 2 filma. Jedan film se zove Laži naših saveznika, koji je prikazan 2002. godine i koji govori o istoj ovoj tematici, o naoružavanju Srebrenice koja je bila zaštićena zona. Taj film je prikazan i u 55 zemalja. Ovaj film je prikazan u mnogo manje zemalja i postoji još jedan film, Tragovi vode u Sarajevu ili Sarajevo Rikošet, koji oni koji imaju internet sigurno su ga već gledali. To je film koji govori o razvoju islamskog ekstremizma na Balkanu, a posebno u Bosni. I sva ta 3 filma, posebno ovaj film o Srebrenici, su napadnuti od strane muslimanske dijaspore i od strane Helsinškog komiteta, kako u Norveškoj, tako i u Švedskoj. Filmovi su napadnuti, kažem vam, iako su oba autora krenula od toga da budu promuslimanski. Olaf Film mi je rekao da je on ima prijatelje samo muslimane
potiče iz grada u kome su u toku Drugog svjetskog rata Hitler bombardovao taj grad, to je Bude, na severu Norveške. Iza njih je, znate, rat, krvoproliće strašno, tako da su oni kupili tu priču koju su mnogobrojne izbjeglice muslimani pričali i raspredali po čitavoj Norveškoj. Zato je on želeo da napravi taj film, ali o Srebrenici, počevši od muslimana. Međutim, kako je on otišao na teren i vidite da su samo muslimanski izvori ispred vas, to ste svesni da su to dva muslimanska novinara koja njega vode i oni moraju da budu subjektivni. On je počeo da shvata da to nije istina sve. Znači, najviše što je on mogao, on kaže da je njegov cilj istraživanje istine i da je shvatio tokom ovog istraživanja da istina nije ova zvanična verzija o Srebrenici i on nije mogao da prikaže više o toj istini od Srebrenice u ovom filmu, jer nije dobio veliku podršku od srpskih izvora. Srpski političari u Republici Srpskoj mu nisu dali mnogo izvora, s druge strane oni su potpisali dokumenta kojima se zvanično prihvata broj od 8.000 postradalih. Zato su oni odustali od toga da diskutuju o brojevima. Znate, oni nisu želeli da se upuštaju u tu cifru i tada, ali će se upustiti u novom filmu, jer oni ne veruju u taj broj. Ali ga nisu dirali. Iako ga nisu dirali, bili su napadnuti od Helsinškog komiteta, iako su pomenuli u filmu da je to genocid, najveći u Evropi posle Drugog svjetskog rata, bili su opet napadnuti. Kratko rečeno, svi mi, ako ja sam radila kao prevodilac, birala muziku i odraže stvari i savjetodavac, svi smo mi bili, verujte mi, napadnuti, svi smo i danas živimo pod pretnjama po životu. Zato je, da kažem, izuzetno teško raditi na ovom materijalu. Međutim, šta se desilo sa ovim filmom? Znate, stalno se mi kažemo, Srbi ne mogu da se slože. Ovoga puta smo se složili. Mi smo napravili grupu u Skandinaviji koja ima otprilike trenutno raznorazno i od 17 do 20.000 članova i mi se intenzivno borimo da savladamo ovu propagandu muslimana. Nama nije cilj da ponizimo ničije žrtve. Nama je cilj da pokažemo svoje i da saznamo istinu. Samo je istina važna. Zašto? Zato što mi svi možemo samo da se pomerimo iznad grobova koje priznajemo. Kada se priznaju i srpski grobovi, lako će se razumeti i muslimanski. U Bolu se ljudi mire. U Bosni ljudi mora da žive zajedno. I nama, u čitavoj toj, da kažem, priči, pomažu mnogo časni muslimani. Zato što je njima dosta korupcije, zato što je njima dosta laži i zato što su oni svesni toga da su izdani. Mi u dijaspori smo mnogo osioniji nego vi ovde, to moram da vam kažem. Mi u dijaspori vodimo rat još uvek veoma intenzivan i snažan. Mržnja je stravična. Ja, verujte, nikada nisam bila toliko osjećala takvu mržnju kao što dok sam bila ovde i u toku rata sam lečila i muslimane i sve, jer tako su dolazili u bolnice. Ono što ja osjećam sada, posle ovih mojih iskustava, to vam je teško opisati. Ja sam se izmenila. Ja sam se strašno izmenila od svega ovoga što mi moramo da trpimo. Znate, zajedno sa Aleksandrom Dorinom, koji danas nije mogao da dođe, ali koji je autor knjige koju je dr. Zoran Jovanović pisao, mi intenzivno učestvujemo u propagandi, da kažemo, ili u antipropagandi, u borbi za istinu u inostranstvu. Vi imate ovde jedan veliki zadatak, ali mi imamo zadatak napolju da pokažemo svetu da to što se desilo u Srebrenici nije na istinit način prikazan. Zašto? Zato što Srebrenicu oni upotrebljavaju kao mantru da unište Libiju, da unište Siriju, da uništili su Irak, Afganistan, pod izgovorom da neće da se ponovi Srebrenica, oni nastavljaju dalje da ubijaju. I verujte mi u toj našoj borbi sve više dobijamo, da kažem, mnoge druge muslimane koji nas podržavaju, da najzad saznamo šta se definitivno desilo u toj Srebrenici. Film, kao što sam vam rekla, je pravljen da bude promuslimanski.
Tako da, nemojte da se, ne treba da sada diskutujemo o tome da nisu prikazali ovo ili nisu prikazali ono, jer nisu mogli. Verujte mi, izuzetno je teško pokazati bilo šta. Međutim, godinu dana posle prikazivanja filma, veliki su njegovi odjeci. Mogu da vam iskreno kažem da se atmosfera strahovito promenila u Skandinaviji. Bosanski muslimani su tražili da se 11. juli slavi kao dan nacionalnih tragedija u svim zemljama Evrope. Mi u Skandinaviji smo bili upoznati sa time da su oni to tražili već 2 puta u Norveškoj i više puta u Švedskoj. Međutim, ove godine, verujte mi, prvi put nisu oni dobili, oni prvi put nisu, ni jedna jedina reč o Srebrenici nije prikazana u švedskim medijima 11. jula. Dakle, ovaj film je imao velikoga odjeka. Ja se zahvaljujem i neću više o tome da govorim. Imate